Veliki pozdrav, dragi gledalci. Da li smo na pragu istorijskog obrta koji bi mogao iz korijena da promijeni odnose između velikih sila ili prisustvujemo jednoj od najvećih geopolitičkih igara skrivača u modernoj istoriji? Pitanje koje ovih dana odzvanja svjetskim centrima moći glasi: šta ako je moćno rusko oružje potajno promijenilo vlasnika i završilo u rukama američkih saveznika? Kada je Turska pre nekoliko godina presekla i kupila ruski PVO sistem S-400, Washington je bukvalno prebledeo od besa. Danas, međutim, svjedočimo neverovatnim izvještajima koji kažu da Ankara možda povlači radikalan potez kako bi se rešila američkih sankcija, a da Moskva sve to posmatra sa strane, vagajući svaki svoj sljedeći korak. Ako su ovi navodi tačni, posljedice bi mogle da izazovu pravi tektonski poremećaj na Bliskom istoku, ali i da otvore vrata direktnim bezbednosnim krizama koje niko neće moći da kontroliše. Zato je važno razumeti cijelu ovu zamršenu mrežu u kojoj se prepliću interesi Rusije, Amerike, Turske i bogatih arapskih monarhija. U tom trenutku postavlja se pitanje šta se zapravo krije iza kulisa turske spoljne politike. Prema navodima turskog lista Hurriyet, pojavile su informacije da je Turska možda prodala ruske raketne sisteme protivvazdušne odbrane S-400 jednoj od zemalja Persijskog zaliva. Ova vest je odmah upalila crvene alarme u Moskvi. Reagovao je lično sekretar za štampu ruskog predsjednika Dmitrij Peskov, koji je ovo pitanje nazvao vrlo osjetljivim i zvanično potvrdio da je Rusija imala kontakte sa turskom stranom po ovom pitanju, kao i da će se ti kontakti nastaviti. Ipak, zvanično, to nije potvrđeno od strane turskih vlasti, pa cijelu situaciju treba uzeti sa određenim oprezom. Kako tvrde pojedini izvori, a prenosi turska publikacija, kao potencijalni kupci ovog moćnog sistema pominju se Emirati ili Katar. Emirati navodno pokušavaju da nabave alternativne odbrambene sisteme nakon što su pretrpeli iranske napade, dok Katar sa druge strane pažljivo prati izraelske poteze. Ali ovdje priča nestaje, jer se postavlja logično pitanje: kako je uopšte moguće preprodati ovako složeno i strateški važno oružje bez dozvole onoga koga je napravio? Vojni posmatrač medijske kuće Carigrad, Vlad Šlepčenko, detaljno je razotkrio ovu složenu šemu Ankare. On podsjeća da svi ugovori o odbrani koji uključuju isporuku oružja, pa čak i obične municije, po pravilu sadrže brojne klauzule i striktna ograničenja o ponovnom izvozu oružja trećim zemljama. Kao slikovit primjer iz praksi, Šlepčenko navodi incident sa isporukom švajcarskih protivavionskih granata za sistem Gepard. Nemci su te granate koje je kupio njihov Bundeswehr želeli da isporuče ukrajinskom režimu, ali su Švajcarci to odlučno blokirali jer su smatrali da bi to kršilo njihovu neutralnost, pošto je municija proizvedena na njihovoj teritoriji. Međutim, Šlepčenko postavlja ključno pitanje: da li je Rusija mogla da pristane na to da Turska preproda S-400? Teoretski gledano, odgovor je pozitivan. Sve su to na kraju dana politička pitanja, što znači da se svaka odluka može poništiti ili revidirati ako se pronađe zajednički interes. Istorija nas uči da ovakvi aranžmani nisu nemogući. Vojni posmatrač Carigrada posjeća na čuvenu priču sa francuskim brodovima Mistral. Rusija još 2011. godine naručila 2 univerzalna desantna broda od Francuske, koji su u to vrijeme bili među najboljima u svojoj klasi, ali nakon događaja iz 2014. godine, poznati kao Rusko proljeće i povratka Krima u sastav Ruske federacije, Francuska je odlučila da zadrži brodove kod sebe. Uslijedio je višegodišnji teški politički i ekonomski tork, da bi na kraju ti brodovi uz obostrani pristanak bili predati i prodati Egiptu. Da stvar bude zanimljiva, Egipat je potom po te iste Mistrale od Rusije kupio udarne helikoptere K-52, posebno modifikovane za flotsku upotrebu. Na taj način su sve strane uspjele da se razvežu iz te neprijatne priče
iako je deo jednog od tih brodova bio izgrađen direktno u Sankt Peterburgu. Ljudi, i tu dolazimo do ključne stvari kada je reč o trenutnoj situaciji sa S-400. Vlad Šlepčenko ne isključuje mogućnost da je i ovdje sprovedena slična politička kombinacija. Treba biti realan i reći da je Turska danas za Rusiju izuzetno važan partner preko kojeg se obilaze teške zapadne sankcije. Zbog toga Moskva ima prilično ograničene mogućnosti da zauzme radikalan i čvrst stav prema potezima Ankare. Slušajte ovo. Turski lider Recep Tayyip Erdogan trenutno veoma mudro i aktivno koristi ozbiljno zahlađenje odnosa između Amerike i Izraela, dok istovremeno napetost između same Turske i Izraela nezaustavljivo raste. Turski predsjednik je zato vitalno zainteresovan da se sa njegove zemlje skinu teške američke sekundarne sankcije, poznate pod nazivom CAATSA, koje mu je predsjednik Donald Trump nametnuo još tokom svog prvog predsjedničkog mandata upravo zbog kupovine ruskog oružja. Sa druge strane, ako su ovi navodi tačni, samom Trumpu je također itekako zanimljiva saradnja sa Turskom. Ankara je jak regionalni igrač, ozbiljna protivteža Izraelu i nudi Vašingtonu mogućnost da dobije alternativnu polugu utjecaja na čitav muslimanski svijet i Bliski istok. Ipak, odnosi između SAD-a i Turske su hronično napeti. Glavni razlog za to leži u činjenici da su prethodne američke administracije i raniji američki predsjednici ogromnu kartu stavili na Kurde. Za Ankaru je kurdsko pitanje direktna prijetnja samom opstanku Turske u njenom sadašnjem obliku i formatu i to je tačka koja opasno truje odnose dve sile. Iz te perspektive gledano, kako to objašnjava ekspert iz Carigrada, sve tri strane, i Rusi, i Amerikanci, i Turci, imali su jasan motiv da sednu za sto i traže neki vid dogovora. Ali priča ide još dublje ako pogledamo ko su potencijalni posrednici. Katar ili Emirati, u koji je navodno preprodat sistem S-400, predstavljaju još dva ključna partnera Rusije koji joj izuzetno snažno pomažu u zaobilaženju zapadnih ekonomskih blokada. Šlepčenko otkriva fascinantan podatak. Upravo preko ovih zemalja Persijskog zaliva išla je masovna nabavka terminala Starlink. U jednom trenutku ruska armija je ovim sistemima bila opremljena u ništa manjoj meri nego oružane snage Ukrajine. Tek kada je kompanija odlučila da isključi neverifikovane Starlinke, taj balans je poremećen. Do tog momenta situacija je išla toliko daleko da su se američki Starlink terminali montirali na ruske dronove, kamikaze tipa Munja, i slali duboko u ukrajinsku pozadinu. Dakle, Rusi su bukvalno gađali ukrajinske položaje koristeći američku tehnologiju koja je stizala direktno iz zemalja zaliva. Ipak, uvijek moramo imati na umu i reč struke koja poziva na smirenost. Informacija o preprodaji S-400 za sada nije zvanični državni podatak, već se radi o medijskom insajdu. Autor te vesti u listu Hurriyet, poznati turski novinar Abdulkadir Selvi, sam se poziva na neimenovane izvore i u svom tekstu više analizira i raspravlja nego što iznosi čvrste, opipljive dokaze. To znači da ni sam novinar nije 100% siguran u tačnost informacije koje su mu dostavljene. Ali, kako zaključuje Vlad Šlepčenko, scenario u kojem se Turska na ovaj način rešava sistema S-400 paralelno se oslobađa američkih okova i sankcija i triumfalno vraća u elitni vojni projekat aviona F-35, deluje izuzetno logično i realno. Arapi bi u tom slučaju dobili vrhunski kompleks za zaštitu od iranskih raketa, a Rusija bi jednostavno morala da se složi sa takvim ishodom radi viših interesa. Ljudi, ovo menja cijelu sliku i dovodi nas do pitanja koji je stvarni motiv Turske da povuče ovakav potez. Odgovor na to nudi poznati vojni stručnjak i istoričar protivvazdušne odbrane Jurij Knutov za web stranicu KPRU. Prema njegovim rečima, preprodaja ruskog sistema Turskoj služi isključivo kao ulazna karta za povratak u program najsavremenijih borbenih aviona F-35,
Ankara već 2 ili 3 godine aktivno pokušava da se vrati u ovaj projekat. I to ne samo ulozi običnog kupca koji će platiti i dobiti avione, već želi da ponovo učestvuje kao proizvođač pojedinačnih komponenti za ove letelice 5. generacije. To posjeća na jednu vrlo važnu stvar koju mnogi zaboravljaju. Turska je prije uvođenja sankcija već bila uplatila značajan deo novca za ove avione i prebacivanje ruskog sistema S-400 Arapima viđeno je kao elegantno rješenje da se taj čvor konačno razmrsi. Međutim, da bismo u potpunosti razumjeli koliko je ova situacija apsurdna i komplikovana, moramo se vratiti nekoliko godina unazad i čuti šta o svemu kaže sam vrh turske države. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan je u jednom intervjuu iz septembra 2021. godine otvoreno izjavio da je kupovina sistema S-400 od Rusije bila apsolutna iznuđena odluka. On je objasnio da Ankara jednostavno nije imala drugog izbora, jer su Sjedinjene Američke Države uporno odbijale da Turskoj isporuče svoje protivvazdušne sisteme Patriot. Erdogan je tada bio čvrsto uveren da je ugovor sa Moskvom bio potpuno opravdan, bez obzira na sve nesporazume i bes koji je izazvalo u Vašingtonu. Njegova poruka je bila jasna, citiram: "Možemo jačati našu odbranu koliko god želimo." Dakle, on je odlučno odbacio sve optužbe da nabavka ruskog oružja, koje je sposobno da obara avione NATO alijanse, na bilo koji način slabi taj vojni savez. Šta više, turski lider se branio tvrdnjom da su i tadašnji generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg, kao i 45. predsjednik SAD-a Donald Trump, prvi mandat, zvanično potvrdili neotuđivo pravo Turske da samostalno bira od koga će kupovati naoružanje za svoje potrebe. Ali podsjetimo se kako je taj skandal tekao hronološki. Sve je počelo još 2017. godine kada su Rusija i Turska potpisali ugovor o kupovini sistema S-400. Washington je istog trenutka zaprijetio žestokim sankcijama, ističući da je nedopustivo da država članica NATO-a kupuje strateško oružje od svog glavnog geopolitičkog protivnika. Čim je prva serija ruskih raketa stigla na tursko tlo, Amerikanci su prešli sa reči na dela i momentalno isključili Tursku iz programa isporuke modernih lovaca F-35. Da stvar bude još gora, u decembru 2020. godine Washington uvodi zvanične sankcije protiv kompletne turske odbrambene industrije. Ipak, Moskva nije sedela skrštenih ruku. U javnost su izlazili podaci kako Rusija planira da Ankari isporuči čak i novu seriju sistema S-400. Generalni direktor kompanije Rosoboronexport Aleksandar Mihejev izjavljivao je medijima da njegova kompanija aktivno priprema odgovarajući dizajn za nastavak saradnje. Kada se pogleda matematika tog ugovora, Turska je od Rusije kupila 4 bataljona S-400 za neverovatnih $2,5 milijarde. A već u oktobru 2019. godine Rosoboronexport je ponosno objavio da je posao završen pre roka i da su sve komponente isporučene, a godinu dana kasnije potvrđeno je da je Ankara sve isplatila do posljednjeg centa i uspješno testirala rakete na svojim poligonima. Ruski zvaničnici poput Dmitrija Šugajeva, šefa Federalne službe za vojno-tehničku saradnju, i Sergeja Čemezova, generalnog direktora Rosteka, javno su izražavali velika očekivanja da će ugovor za dodatnu seriju biti potpisan. Za Rusiju je ovo u tom trenutku izgledalo kao nezapamćen istorijski trijumf. Zamislite situaciju u kojoj uspijevate da prodate svoje najmoćnije oružje zemlji koja je stup NATO pakta, istiskujući sa tržišta svog najvećeg konkurenta, Ameriku. Bila je to direktna poruka celom svetu da se rusko oružje toliko je superiorno da su čak i zakleti američki saveznici spremni da se odreknu hvaljenih američkih sistema. Naravno, istorija beleži da Turska nije prva NATO zemlja koja ima ruske sisteme, jer je Grčka ranije preuzela sisteme S-300 koji su prvobitno bili namijenjeni Kipru, ali ih je pod pritiskom Vašingtona morala zadržati i konzervirati na Kritu. Ali Ankara je to uradila svesno, namjerno i za sopstvene potrebe, što je izazvalo nezapamćen bes u Beloj kući.
Odnosi su i onako bili na staklenim nogama zbog sumnje da je Vašington bio umešan u pokušaj vojnog puča u Turskoj, kao i zbog otvorene američke podrške kurdskim formacijama u Siriji. Erdoganu je kupovina S-400 poslužila kao hladna osveta Amerikancima, ali i kao realna potreba jer je ruski sistem objektivno najnapredniji od patriota. Zato su Amerikanci u početku pokušavali da uvere Turke kako su ruske rakete tehnički nekompatibilne sa sistemima NATO-a, ali ta priča nikoga nije ubedila. Kada je nastupila smena u Beloj kući i kada je na vlast došao Joe Biden, analitičari su počeli da govore kako će nova administracija pokušati da ispravi greške iz prošlosti i po svaku cenu otrgne Erdogana iz zagrlja Ruske federacije. Američka retorika je preko noći omekšala, a turski predsjednik je nakon prvog sastanka sa Bidenom na samitu NATO-a optimistično najavio novu eru u odnosima sa SAD. Izgledalo je kao da je Biden spreman da zažmuri na jedno oko kada je reč o S-400, baš kao što je privremeno zatvorio oči pred završetkom gasovoda Severni tok 2, samo da bi povratio poljuljano poverenje saveznika. Kako je tada pisao ugledni Bloomberg, osnova za ovo iznenadno tursko-američko zbližavanje trebalo je da bude sve veći raskorak i nagomilane razlike između Ankare i Moskve. Također, interesi Rusije i Turske opasno su se sudarili u Siriji i Libiji, a Turci su počeli aktivno da upadaju i u ono što se smatra tradicionalnim ruskim dvorištem na Kavkazu. Pored toga, Turska je otvoreno podržavala Ukrajinu, odbijala da prizna Krim kao deo Rusije, pružala utočište i finansirala krimsko-tatarske organizacije koje Moskva smatra ekstremističkim i, što je najgore, masovno prodavala Kijevu svoje dronove Bayraktar. Ukrajinske vlasti nisu skrivale nameru da te dronove iskoriste ne samo u Donbasu, već i protiv ruske crnomorske flote na Krimu. Postavljalo se opravdano pitanje u ruskoj javnosti da li Moskva treba da ćuti i žmuri na sve ovo samo da ne bi nervirala svog važnog partnera i da bi nastavila unosan biznis sa oružjem. I tu dolazimo do najopasnijeg dela ove geopolitičke slagalice. Niko sa sigurnošću ne može da predvidi protiv koga bi ti sistemi S-400 na kraju mogli da budu upotrebljeni. Iako se veruje da softverski ne mogu da gađaju ruske avione jer su tako programirani, turski sultan je nepredvidiv i stalno se nalazi na ivici ratnog sukoba sa Grčkom. Također, neprijatelj Turske je i Jermenija, koja je ruski saveznik. Postojali su i ozbiljne indicije da bi ovi kompleksi mogli završiti u Afganistanu, gdje je Ankara također pokušavala da se infiltrira, a niko ne može da garantuje da pristup tim raketama neće dobiti razni turski proksiji i radikalne grupe u Siriji i Libiji. I na samom kraju svedoci smo neverovatnog geopolitičkog kruga, sistem koji je kupljen od Rusije da bi se turski režim navodno zaštitio od unutrašnjih neprijatelja i američkog utjecaja, sada se prema navodima medija preprodaje arapskim zemljama kako bi se Turska umilostivila Vašingtonu, rešila teških sankcija i dobila nazad američke avione F-35. Šta vi mislite o ovoj složenoj geopolitičkoj igri? Da li verujete da je Turska zaista spremna da tajno preproda ruske sisteme S-400 arapskim zemljama samo da bi se vratila u američki program F-35? Kako će po vašem mišljenju Vladimir Putin i Moskva reagovati ako se potvrdi da je njihovo najmodernije oružje završilo kod američkih saveznika u zalivu? I na kraju, da li Erdogan kupovinom i prodajom ovakvog naoružanja uspeva da sedi na dve stolice ili opasno rizikuje da u sljedećoj velikoj krizi ostane potpuno sam i bez podrške i Vašingtona i Moskve? Napišite vaše mišljenje i detaljnu procenu u komentarima ispod videa, jer vaši stavovi uvijek otvaraju najbolju diskusiju o ovim skrivenim svetskim temama. Svako dobro, ljudi!